Assalamu alaikum. U posjetu nam je stigao mjesec Ramazan. Sa mjesecom Ramazanom došao nam je i post. Postiti znači suzdržavati se od hrane i pića i drugih uživanja tjelesnih od jutra do mraka. Nažalost, gledajući kroz Facebook i u priču sa ljudima, ljudi u toku mjeseca Ramazana najčešće pričaju samo o hrani. Samo o hrani u toku mjeseca Ramazana pričaju. Hrana je jako bitna, braću. Hranu Allah dželešanu spominje u Kur'anu el-Kerimu u suri Bekare. Kada opisuje džennet pa kaže وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا. I obraduju one koji vjeruju i čine dobra djela džennetom, u kojima će imati dobra jela, lijepa jela, koja kada ih probaju reće mi smo ovo jeli na dunjaluku, a davana su im samo slična. Allah spominje u džennetu hranu. Interesantno je, draga braćo, u ovom ajetu, nakon što Allah spominje hranu, onda kaže vazvađu mutahhara, i čiste žene. Dakle, prvo hrana pa onda žena. I ne može ništa čovjek kad je gladan. Tolika je vrijednost, draga braćo, hrani. Zbog hrane, dragi moji brate, Adem alejselatu vesselam istjeran iz dženneta. وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Nemoj se približavati ovom drvetu da ne bi skrenuo. Ibn Kesir rahimahullah kaže da je u pitanju pšenica bila. I Adem alejselatu vesselam je uzeo. I Allah dželešanu ga je iz dženneta spustio na zemlju. Zbog hrane i pića čovjek može zaraditi džennet ili džehennem. U hadisima se spominje da je čovjek hodao pustinjom i bio jako žedan i naišao je na bunar i sišao i napio se vode. Kada je se vratio, vidio je cuku koji je plazio jezik, bio i on žedan. Pa je rekao, mogao bih ja u papuču pa ga napojiti. I Muhammed alejselatu vesselam kaže za njega da je on džennetu. A za jednu ženu iz Benu Israila kaže da je u džehennemu zato što je stavila mačku u kuću i nije joj dala hranu, a nije ni puštala napolje da se sama hrani. Dakle, dragi moji brate i cijenjene sestre, hrana je jako bitna. Zbog hrane čovjek izašao iz dženneta. Zbog hrane može zaraditi ili džennet ili džehennem. Jako je bitna hrana. Međutim, nećemo valjda i nismo valjda spali na to da u toku mjeseca Ramazana pričamo samo o somunima. Je li nam zaista mjesec Ramazan postao samo mjesec somuna? Jer Allah dželešanu se ne slaže sa tim. Kada Allah dželešanu govori o Kur'anu el-Kerimu, on kaže da je mjesec Kur'an, da je mjesec Ramazan mjesec objave Kur'ana, to jeste da je mjesec Kur'ana. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je rekao: dok smo ja i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izlazili iz mesdžida, sreo nas je jedan čovjek na vratima mesdžida i upitao: o Allahu poslaniće, kada će nastupiti sudnji dan? A šta si ti pripremio za njega, upita ga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Enes radijallahu anhu kaže da je čovjek htio odustati. Postavio pogrešno pitanje, shvatio da je postavio pogrešno pitanje, ali na kraju ipak reče: nisam pripremio za njega puno namaza, ni posta, ni sadake, ali ja volim Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ti si sa onim koga si zavolio, reče Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis bilježi imam Buhari, imam Muslim, a tekst je iz Muslimovog hadisa.
U jednom drugom rivajetu Enes radijallahu anhu kaže: nakon Islama nismo se ničemu više obradovali kao riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: bit ćeš sa onim koga si volio, koga si zavolio. Zašto se ashabi radijallahu anhuma obradovali ovom hadisu? Zašto se mimo Islama nisu ničemu drugom više obradovali nego ovom hadisu? Oni su se obradovali jer su znali da iskrenom ljubavlju u Allaha dželešanuhu, a zatim i u Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, čovjek postigne stepen koji rijetko da može postići svojim djelima. Ljubav unapređuje malo dobro učinjeno djelo. Ljubav daje bereket u malom djelu. Zato Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže: ja volim Allaha, ja volim Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ja volim Omera i Ebu Bekra radijallahu anhuma i nadam se da ću u džennetu biti sa njima, iako nisam činio dobra koliko su ga činili oni. Ovaj hadis bilježi Imam i Muslim. Svako djelo koje se učini bez ljubavi nema duše, nema kuvveta, snage u sebi. A u svaku ljubav na koju se čovjek poziva, a nema rada u njemu, onda nema ni iskrenosti. Ako neko od nas želi dokazati iskrenost svoje ljubavi, onda mora raditi. Često znam čovjeka sresti prije Ramazana, nisam ga vidio izvjesno vrijeme i vidim da je smršao i pitam ga: šta je, brate, šta se dešava? Kaže: nemam kada jedem. I vidim ga u mjesec Ramazanu jede. Pa pitam ga: šta je sad? Pa kaže: ne mogu da postim, težak mi posao. Čovjek će naći milion izgovora kako bi sebe opravdao. U goste nam je stigao mjesec Ramazan, mjesec u kojem je počelo objavljivanje Kur'an Kerima. I zbog toga je mjesec Ramazan, dragi moj brate i cijenjena sestro, mjesec Kur'ana, a ne bilo čega drugog. Najlakše je zavoljeti Allaha subhanahu wa ta'ala i Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem kroz učenje Kur'an Kerima. Prije nego što čovjek uzme Kur'an u ruke, sjeti se Allahove blagodati, da je Kur'an, i zahvali se Allahu dželešanhu da je Kur'an Allahov govor koji on prilagodio tebi da bi ga ti razumio. Zahvali se Allahu dželešanhu prije nego što uzmeš Kur'an, da je on tebi olakšao da ga ti razumiješ. Kur'an je davanje počasti čovjeku od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, koji na primjer melecima nije dato. I zato meleki kad žele da uče Kur'an, dođu kod čovjeka da ga slušaju kako čovjek uči Kur'an Kerim. Prije nego uzmeš Kur'an u ruke, sjeti se da tebi Allah subhanahu wa ta'ala najviše voli od svih stvorenja koje je on stvorio. I zato ti je kao hediju dao Kur'an. A hedija se jako cijeni. Imam Nevevi rahimahullah kaže da prva osobina koju mora posjedovati učač Kur'ana jeste da on sam u sebi zna da kada uzme Kur'an Kerim u ruke, on doziva Allaha subhanahu wa ta'ala. To je prva osobina koju moraš imati kod sebe. Kad uzmeš Kur'an, znači ti dozivaš Allaha subhanahu wa ta'ala. Besplatna veza. Na sudnjem danu svako od nas će biti sa onim koga voli. A onaj koji i tebe i mene voli, dao nam je hediju Kur'an, da bismo non stop bili sa njim u kontaktu. Sve što više učiš Kur'an, sve što više znaš. A sve što više znaš, sve više voliš Allaha subhanahu wa ta'ala i Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jedan od ashaba radijallahu anhuma
zaslužuje Allahovu subhanahu wa ta'ala ljubav iz jednog vrlo lahkog razloga, a to je da je učio suru Kul huvallahu ahad, Ihlas suru. U jednoj predaji se spominje da on bio imam u mihrabu, pa bi uvijek učio Kul huvallahu, pa iza Kul huvallahu učio bi još jednu suru. I on je bolan dosadio svojim džematlijama. Toliko je učio ovu suru da je dosadio ljudima. Subhanallah, možete misliti onda koliko je učio ovu suru, koliko ju je volio. I odu oni kod Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kažu: Božji poslaniče, ovaj čovjek nama samo uči Kul huvallahu ahad. I Muhammed alejhi salatu vesselam kaže: pitajte ga zašto uči tu suru. I čovjek kaže: učim zato što volim Allah subhanahu wa ta'ala. I Muhammed alejhi salatu vesselam kaže onim džematljama njegovim što se žanuli na svog hođu, kaže: recite mu da ga Allah voli, da i njega Allah voli. Nije to puno djelo, braću, to je 4 ajeta, ali zašto je učiš? Jel učiš suru Kul huvallah na svakom namazu da što prije završio vel asri i Kul huvallah i da ideš? Jesi li razumio suru Ahad? Da muslimani razumiju suru Ahad, ne bi bilo šija, ne bi bio turbeta, ne bi bilo ajvatovice, ne bi bilo da muslimani razumiju suru Ahad. Koliko bismo mi manje problema imali međusobno? Reci, on je Allah jedan. Allah je utočište svakom. Faraonu Musa alejhi selam uči dovu da Allah uništi faraona. 40 godina prošlo između učenja ove dove i primanja. Allahu samed. Allah je pružao utočište 40 godina faraonu. A da tebi ne pruži, meni, utočište koji smo muslimani, ti se nešto sekiraš. Allahu samed. Allah pruža utočište svakom. Lem jelid valem juled. Nije rodio i rođen nije. Valem je kullahu kufuvan ahad. I nikomu rava nije, bola. Nikomu rava nije, ovo da znaš, da bi nikad došao u turbe. Niti tražio pomoć od bilo koga. Kad samo Allah je taj koji daje. Niko drugi. Onaj ko zavoli Allaha subhanahu wa ta'ala, onaj ko zavoli Kur'an, mora zavoljeti Allaha subhanahu wa ta'ala, jer se njegov opis nalazi u Kur'anu, a i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem moramo ga zavoljeti jer nam je dostavio Kur'an il-Kerim. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu kaže: onaj ko voli Kur'an, voli Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Taberani ovu izjavu bilježi u Kebiru. Dakle, onaj ko voli Kur'an, ko voli učiti Kur'an, on voli Allaha. A onaj ko ne voli učiti Kur'an, on i ne voli Allaha. Nema dokaza u sebi, nema te veze. Nisi završio sufaru, završit ćemo je. Za 15 dana ćemo je završiti. Ali Kur'an se mora učiti. Mora se učiti Kur'an. Spoznaja vjerskih obaveza jeste vađib za svakog od nas. Vađib je raditi po toj spoznaji. Zbog toga je razmišljanje o Kur'anu jedna od vjerskih dužnosti za svakog čovjeka. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu il-Kerimu pita svakog od nas: Efela yetedabbaruna al-Qur'ana em ala kulubin akfaluha. Kako oni ne razmisli o Kur'anu ili su im na srcu katanci? Sura Muhammed 24. ajet. Znači, obaveza je svakog od nas da razmišlja o Kur'anu. Ako ne razmišljaš, znači da imaš katanac, znači da nešto s tobom nije u redu, da moraš ići kod doktora, naših ovih islamskih doktora. Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem narod je najbolji narod, a najbolji među najboljima su oni koji uče Kur'an.
To je hadis koji bilježi imam Buhari. Najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an i druge podučava učenju Kur'ana. Prenosi se od Osmana ibn Affan radijallahu. Dakle, najbolji od najbolji je onaj koji uči Kur'an. Kur'an, kako bi pamćenje Kur'ana bilo što potpunije, neophodno je razmišljati o njemu. Bereket Kur'ana je pohranjen u njemu i mogu ga uzeti i okoristiti se samo oni koji razmišljaju, draga braćo. Ako ne možeš doći do razmišljanja, osim ponavljajući jedan ajet, onda ponavlja jedan ajet. Malo prije sam vam ispričao hadis o jednom čovjeku koji je učio non stop na svakom rekatu namaza kul huvallahu ahad. I Allah ga zbog toga volio, zbog njegove iskrenosti, razloga zbog kojeg je on učio. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem znao bi čitavu noć klanjati samo 2 rekata na file namaza. I od ta 2 rekata na svakom rekatu posle Fatihe ponavljati samo jedan ajet. Ebu Zer radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem proveo noć u namazu ponavljajući samo jedne riječi: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Ako ih kazniš, tvoji su robovi. Obraća se Allahu, dovu uči na nafili. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ako im ti grijeh oprostiš, silan si mudar. Sura Maide 118. ajet. To je ajet veličine Vel Asr suri. Čitavu noć Muhammed alejhi salatu vesselam na noćnom namazu ponavlja samo jedan ajet. Dozvoljeno ti je, dozvoljeno da osjetiš slast namaza, da osjetiš slast Kur'ana, da čitavu noć ponavlja samo jedan ajet. Zašto? Zato što je tu iskrenost. Kad bude Sergej, jel tako, pa često smo čuli, kaže, halalu sam, ja sam dao 10 eura ili donirao sam, halalu sam za izbjeglice Sirije, ovo, ono. Niješ nikad čovjeka čuti da kaže, halalu sam, sinu sam klanjao 8 rekata dobrovoljnog namaza. To niješ nikad čuti. Zato, dragi brate i cijenjena sestro, jedan ajet, jedna sura je dovoljna da te Allah zavoli. I neka nam pouka i poruka današnje džume i hudbe današnje bude da je mjesec Ramazan mjesec Kur'an il Kerima. I da iz mjeseca Ramazana, ako Bog, da izađemo barem sa 2 proučene hatme sebi. I barem sa jednom novom naučenom surom. A ne da iz mjeseca Ramazana izađemo sa 30 pojedenih somuna i sa 4-5 kila više. Jer onda nismo ništa u životu postigli za mjesec Ramazan. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da primi vaše ibadete, da primi moje ibadete, ako Bog da, i da nas milošću svojom uvede u džennet. Amin, la, ja rab. Assalamu alaikum.